U toku je uređenje prostora oko starog bazena Borkovac, gde će biti urađeni tereni, sportski tereni za rekreaciju i igru, a oko starog bazena bit će urađeni rekreativni, ne samo sprave, nego prostor za izletište i za sedenje. Takođe, tokom leta, od jula meseca, očekujemo uređenje trim staze, odnosno ne trim staze, radit ćemo stazu od Malča, koja je nekada postojala za treniranje i za bavljanje sportom. Takođe, ćemo sve one nekadašnje sprave koje su postojale na toj stazi obnoviti i napraviti nove.